U Bijeljini sutra počinje suđenje Miloradu Sofreniću, bivšem načelniku za financije u gradskoj upravi. Funkcioner bijeljinskog SDS-a optužen je da je na izborima vrbovao Rome u Bijeljini da glasaju za Miću Mičića i Tomicu Stojanovića, obećavši im pakete pomoći. Krivično djelo podmećivanje pri izboru i glasanju potpuno je dokazano i dokumentovano saopšteno iz MUP-a nakon oktobarskih izbora 2016. Oduzete su lične karte, obavljen su razgovor sa licima koji su davali te lične karte, čak smo pronašli i pakete prehrambene neke artikle koji su trebali da se daju za uzvrat. Sofrenić je tada priznao da je saslušan u policiji, ali je tvrdio da nije vidio sporne lične karte. Lične karte nikad nisam vidio, nikad ja ne znam da su ikod koga nađene, zaplijenjene, ni da je s njima neko negdje nešto uradio. Znači, apsolutno ne stoji ta. Sve je urađeno na bazi prijave jednog problematičnog Roma po instrukciji uspješne srpske. S druge strane, Mujo Beganović je tvrdio da je prikupljao lične karte i predao ih Sofreniću jer mu je obećana humanitarna pomoć za komšije. Međutim, paketi nisu stigli. Sugerisano mu je da Romi glasaju za Miću Mičića i Tomicu Stojanovića, a bio je spreman i za poligrafsko suočavanje sa Sofrenićem. Da idemo ja i Sofrenić na stolicu, na stolicu pravde i... Ako budem ja kriv, sam sebe osuđujem 10 godina zatvora. Bivši načelnik za financije nije htio da komentariše najavljeno suđenje, istakavši da ono sutra neće biti održano, jer je ona sjednica izvršnog odbora Fudbalskog saveza BiH. U pokretu Uspješna Srpska ističu da su već u izbornoj noći ukazivali na krađu. Sve to sa romskim ličnim kartama, sa slikanjem ispod ratnih zastava BiH i sve ostale nepravilnosti, ukazuju da smo mi pokradeni na prethodnim izborima. Šta je istina u aferi lične karte s akterima Mujom i Mijom, odgovor će dati nadležne institucije. Hoće li sutra u Osnovnom sudu Bijeljini početi otkrivanje istine ili će suđenje Sofreniću biti odgođeno? Znaće se u 12 časova za kada je i zakazano.